Grad Užice je posljednjih nekoliko godina pokrenuo veliki investicioni ciklus i kada je u pitanju komunalna infrastruktura, saobraćajna infrastruktura, kada su u pitanju projekti iz oblasti zaštitne sredine, kao i projekti rekonstrukcije i sanacije škola, projekti gradnje novih vrtića. No i pored toga, nismo prethodnih godina zaboravili i male projekte koji su potrebni našim sugrađanima i koji se realizuju između ostalog i kroz projekat Udružimo se. U poslednjih nekoliko godina uredili smo javne površine po želji i na inicijativu naših sugrađana na oko 50 lokacija. Izdvojili smo više od 70 miliona dinara za te projekte na inicijativu građana. Samo poslednje godine, dakle u poslednjem ciklusu, uradili smo 13 projekata ukupne vrednosti od skoro 33 miliona dinara. 20 miliona za te namene smo opredelili iz gradskog budžeta, a 13 miliona dinara smo dobili kao podršku od strane švajcarske vlade i to kao primjer lokalne samouprave, primjer najbolje prakse i primjer koji preuzimaju i druge lokalne samouprave u Srbiji. Naravno, u narednom periodu presudna nam je podrška naše države i vlade Republike Srbije za sve one projekte u oblasti zaštite životne sredine, za strateški važne projekte kao što je rekonstrukcija zdravstvenog centra i izgradnja obilaznice, ali također nećemo zanemariti i ove male projekte i realizovat ćemo ih kao i do sada na teritoriji celog grada i u gradskim mesnim zajednicama kao i u seoskim mesnim zajednicama. U narednim danima očekuje nas i novi javni poziv za novi projektni ciklus, da verujem da će veliki broj građana ponovo uzeti učešće i predlagati projekte za realizaciju. Podsećanja radi, u proteklom periodu više od 6.000 naših sugrađana, tačnije oko 6.000 porodica je predlagalo projekte za realizaciju. I mi smo samo poslednje godine imali oko 1.000 predloga za 25 projekata, od kojih smo sada realizovali 13. Svi oni ljudi koji do sada nisu uspeli da realizuju projekte imaće priliku da to učine i u narednom projektnom ciklusu i ukupan budžet za naredni projektni ciklus biće i veći od ovogodišnjih 33 miliona dinara i takođe ćemo imati podršku naših švajcarskih partnera. Danas smo na lokaciji sportskog igrališta na Senjaku, gde su naše komšije sa Senjaka poslednjih godina bile zainteresovane da se upravo izradi jedno ovakvo sportsko igralište na terenu koji je bio potpuno, lokaciji koja je bila potpuno zarasla i devastirana, i evo zahvaljujući njihovim predlozima i naravno i podršci grada Užica, danas smo u prilici da vidimo kako izgleda jedno kvalitetno sportsko igralište. I to je jedan od 13-godišnjih projekata koji je završen. Pored ovog igrališta, ove godine sa ponosom ističemo činjenicu da smo završili i uradili sportsko igralište na Carini u Balkanskoj ulici, igralište Đorđa Žunića. Takođe, urađena je rekonstrukcija igrališta u Volujicu, urađena je rekonstrukcija sportskog terena pored osnovne škole u Krvavcima. Takođe, realizovali smo i projekte, realizuju se projekti poligona za obuku dece za bezbednost u saobraćaju u okviru Crvenog krsta, uređenje amfiteatra Krug u Sevojnu, uređenje lokacije na Jovanovoj vodi na Jelovoj gori, takođe uređenje dodatno igrališta i u Zlakusi, uređenje parka Paun Petronijević u Ribaševini. Od ove godine smo obavezno uvrštavamo u ciklus projektni i projekte koji dolaze na predlog osetljivih grupa, kao što je to ove godine učinjeno i upravo jedan od primjera jeste i rampa za osobe sa invaliditetom u prvoj osnovnoj školi, kao interaktivna klupa i na platovu ispred gradske kuće, koji su došli na predlog svih naših udruženja gradskih. Prethodnih godina smo također uradili projekte važne za naše sugrađane, kao što je igralište Megdan, dečije igralište pored stadiona Radomir Antić preko puta benzinske pumpe, uređenje parka Dovarje, dečije igralište na Zabučju, dečije igralište u Romanijskoj ulici, uređenje terena na Ibiševom guvnu. Dakle, ovo nisu
u finansijskom i građevinskom smislu veliki projekti, ali za nas su važni jer dolaze po inicijativi naših sugrađana iz svih delova grada, dolaze, realizuju se u svim mesnim zajednicama, realizuju se u svim našim užičkim selima i sa tom praksom nastavit ćemo i dalje.